Sutra u hali sportova bit će održan kup u dizanju tegova. Na 30. međunarodnom turniru Kupa Subotice učestvovaće 6 ekipa. Trener ekipe Spartaka Stipan Vert najavljuje jedno kvalitetno takmičenje i od subotičkih takmičara očekuje se najviše. Dolazi 6 ekipe iz inostranstva, 2 ekipe iz Mađarske, jedna iz Rumunije, Slovačke, Slovenije i Bosne i Hercegovine. Pa po svemu sudeći bit će jaka konkurencija i ovoga puta kao što i do sada bila. Arad koji dolazi iz Rumunije, oni su jaki, oni su nam već jedan put ili dva puta, nećemo tačno reći, oduzeli i Subotice su odneli prvo mesto kao na Kupu Subotice. Isto tako sad se ponovo pojavio ekipa iz Segedina, Seul, koji su također bili uvijek jaki i nosili su kup i Subotice. No, mi ćemo se potruditi da ove godine ipak zadržimo koliko može da ostane to u Subotici, ali Bože moj, to je sport, pa ko je bolji, taj će donijeti.